crveno jajce. Ajde. Hristos Voskrese. Prvo me uteka. Hristos Voskrese. Istine Vaskrese. Evo se. Hristos Voskrese. Hristos Voskrese. Ima li neko ušte? Bravo. Hristos Voskrese. Za istinu Vaskrese. Šubo, crveni jajca, da ste živi i zdravi, samo ubavo da vi nosi, samo ubavini da vi nosi. Hristos Voskrese. Hristos Voskrese. Hristos Voskrese. Ajde. Ajde, ko će krši? Ko će krši? Čekaj.